Projekat Otpremninom do posla, koji već dve godine uspešno sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje uz podršku Austrijske agencije za razvoj i programa Ujedinjenih nacija, podržava ponovno zapošljavanje radnika koji u periodu tranzicije ostaju bez posla. Subvencije za samozapošljavanje i finansijska podrška poslodavcima za zapošljavanje viškova i radnika koji su ostali bez posla usled stečaja preduzeća dale su dobre rezultate u Subotici. Kod nas konkretno tokom prošle godine putem ovog projekta zaposleno je 33 lica. Prvi vid koji se zove takozvano samozapošljavanje, gde lice putem naše novčane podrške, odnosno putem ovog projekta, samostalno pokreće određeni biznis, ili drugi vid pomoći koji se zove novo zapošljavanje, gde lice opet uz određenu finansijsku pomoć i podršku ulaže sredstva kod poslodavca koji otvara novo radno mesto za to lice. Pored toga, uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova, obezbeđeno je oko 700.000 dinara za program samozapošljavanja samohranih majki, kojima je uz osobe sa invaliditetom najteže da dođu do radnog mesta. To su znači programi zapošljavanja samohranih majki, kao i novo zapošljavanje samohranih majki, takođe i programi zapošljavanja visoko obrazovanih stručnjaka u seoska i na razvijena područja na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Do sada je uz podršku projekta Otpremninom do posla do novih radnih mesta došlo ukupno 1622 radnika. Od tog broja 1257 njih ostvarilo je subvenciju za pokretanje sopstvenog biznisa, dok je 365 zasnovalo radni odnos kod novog poslodavca. Istovremeno, 146 poslodavaca iz privatnog sektora iskoristilo je finansijsku podršku projekta za zapošljavanje viškova koji žive na granici siromaštva i radnika koji su ostali bez posla usled stečaja preduzeća.